Na prvoj sjednici Savjeta za bezbjednost saobraćaja opštine Tutin, kojem je predsjedavao predsjednik Savjeta Mirsad Ređović, usvojena je strategija saobraćaja za period od 2024. do 2028. godine za teritoriju opštine Tutin. Na sjednici Savjeta prezentovan je njegov rad kao i plan aktivnosti koje Savjetu predstoje u narednom periodu. Posebno je bilo riječi o periodu kada se očekuje veći broj naših sugrađana koji žive i rade u inostranstvu, o mjestima za parkiranje i kretanje vozila kako bi se saobraćaj nesmetano odvijao. S obzirom da u narodnom periodu očekujemo priliv naše dijaspore, samim tim i gužve u saobraćaju, apelujemo na građane da u što manjem broju, koliko je moguće, da svojim kolima izlaze u grad i prave nekakvu nepotrebnu gužvu. Savjet za bezbednost saobraćaja pokušava u ovom periodu da nekako uskladi te mogućnosti i potrebe saobraćaja u našem gradu. Mi ćemo sada apelovati i na policiju, na saobraćajnu policiju, da u narednom periodu vrši pojačanu kontrolu nepropisno parkiranih vozila i da ih sankcioniše. Ređović kaže da je Savjet usvojio akcioni plan strategiju saobraćaja u Tutinu u periodu od 2024. do 2028. godine. U tom periodu nadamo se da ćemo puno toga rešiti, pokušat ćemo da rešimo, a kažem, nadam se da ćemo i uz pomoć građana i svi u nas uspjeti u tome. Šta sadrži strategija ovako kratko? Pa strategija sadrži sve ono što može poboljšati saobraćaj u našem gradu. Postavljanje ležećih policajaca ili veštačkih usporivača saobraćaja, onda uređenje zona škole, sve ono što onda možemo da u tom periodu da regulišemo nekakve ulice, da vidimo koja ulica može da pruži nekakve dodatne parking prostore, izgradnja parking zgrade ili nekakvog parking prostora da se iskoristi. Tu u gradu još uvijek imamo tih prostora, tako da bi ta strategija išla u tom smeru, kao i recimo Skupština opštine planira da rekonstruiše ulicu Peštersku, koja bi trebalo da bude jedno ogledalo našeg grada.